Ukrajinci izveli najveći napad dronovima na glavni grad Rusije. U noci 21. avgusta sistemi PVO borili su 45 ukrajinskih dronova iznad Rusije, saopštava Rusko ministarstvo odbrane. Iznad Brijanske oblasti oborene su 23 bespilotne letelice, 11 nad Moskovskom, 6 nad Belgorodskom, 3 iznad Kaluške oblasti i još 2 iznad Kurske oblasti. Ukrajina je izvela jedan od najvećih napada dronom na Moskvu. A ruske jedinice protivvazdušne odbrane uništile su najmanje 10 takvih dronova, izjavio je u srijedu gradonačelnik Podolska, grada 38 km južno od ruske prestonice. Sistemi PVO nastavljaju da odbijaju napade neprijateljskih letelica. Neki od njih su uništene iznad Podolska. Ovo je jedan od najvećih pokušaja napada na Moskvu dronovima. Nastavljamo da pratimo situaciju, napisao je gradonačelnik Sergej Sobjanin na Telegramu. Ukrajina je u proteklih nekoliko mjeseci više puta slala jedan ili dva drona prema Moskvi, svaki put bez značajnije štete. Međutim, čini se da je ovaj najnoviji napad veći od onog u maju prošle godine, kada je najmanje 8 dronova uništeno iznad glavnog grada, što je navelo ruskog predsjednika Vladimira Putina da kaže da Kijev pokušava da isprovocira i uplaši Rusiju. Ruski zvaničnici rijetko daju potpune detalje o napadima, uglavnom izvještavajući samo o bespilotnim letelicama koje su uništile njihove jedinice protivvazdušne odbrane. Također, i Rusija i Ukrajina rijetko otkrivaju potpuni obim štete koja nastaje kao rezultat međusobnih napada, osim u slučajevima kada je oštećena stambena ili civilna infrastruktura ili kada je ubijen civil.